Jedna od opština koja ima višedecenijski problem javne kanalizacije je Srbac. Trenutno sve atmosferske i otpadne vode ispuštaju se u rijeku Savu. Prečišćavanje i odvođenje otpadnih voda iz užeg gradskog jezgra među prioritetnim je zadacima lokalne vlasti u Srbcu. Savremeni sistemi odvodnje trebali bi biti realizovani u trenutno 2 definisane industrijske zone koje se nalaze na periferiji. Nastojimo, da kažem, iznaći i nove načine, da kažem, i sredstva da se preduzmu i konkretne mjere, odnosno da se dogodi nešto konkretno u tom smislu. Konkretne mjere već su preduzete u klaonici Pilića u Poveliću, koja se nalazi u okviru industrijske zone Crnaja. Postojeći prečistač će uz pomoć vlade biti rekonstruisan. Sa povećanjem obima proizvodnje namjerava se i dogradnja postojećih kapaciteta za prečišćavanje. Nam je plan da modularno proširimo taj prečistač i sigurni smo da poslije toga apsolutno ne bi bilo nikakvih problema sa kvalitetom otpadne vode. Kao optimalno rješenje za lokalne zajednice i regije koje se bave problemom tretmana otpadnih voda nameće se izgradnja bioprečistača. Sistem patentiran na Imperial College u Londonu već je u primjeni na 300 lokacija u svijetu. Ta tehnologija je, znači, sem toga što zauzima manje prostora, mnogo se brže gradi, jeftinije za izgradnju, jeftinije za eksploataciju, mnogo manje mulja ima i što je najvažnije, smrdi. Za ovu modernu tehnologiju zainteresovani su i Laktaši i Banja Luka, a uvođenju ovakvog inovativnog rješenja sve je bliži i Beograd.